ko će čekirati kartu za Antwerpen, ko ide na evropsko prvenstvo u Belgiju. Peta kvalifikaciona grupa u Zrenjaninu. Četiri reprezentacije i jedna direktna viza. Poljska, Grčka, Portugal ili Srbija. Nova hala sportova Zrenjanin. 27. mart, 19 časova, Srbija-Poljska. 28. mart, 19 časova, Srbija-Grčka. 30. mart, 19 časova, Srbija-Portugal. Grad na BG-u podržava Srbiju. Budite i vi naš šesti igrač.